Jugoslavija ima čvrstu jedinstvo, bez obzira na više nacionalnosti. Jugoslavija ima danas, može se već u Europi, skoro među najjačim armijama. Sahrana Josipa Broza Tita, doživotnog predsjednika Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, 8. maja 1980. godine u Beogradu, pokazat će vrijeme, bila je i najava sahrane njegove Jugoslavije. Umro je Tito, a zemlja ostala u bolesničkoj postelji, u zagrljaju neizvjesnosti godina koje su dolazile. U septembru 1986. godine Srpska akademija nauka i umjetnosti objavljuje svoj memorandum. Memorandum je bio izrazito nacionalističkog karaktera, a Dobrica Ćosić se smatra njegovim tvorcem. Cilj memoranduma bila je mobilizacija srpstva oko ideje o Velikoj Srbiji, koju je davno prije Ćosića začeo Ilija Garašanin. Taj projekat se smatra glavnim scenarijem svog zla sa kojim je započela drama jugoslovenskih naroda. Dobrica Ćosić i srpski akademici, za izvođača radova i realizatora projekta najvećih zločina na evropskom tlu nakon Drugog svjetskog rata, izabrali su novog vožda, Slobodana Miloševića, koji na vlast u Srbiji dolazi u jesen 1987. godine. Pred nekoliko stotina hiljada ljudi na mitingu na Beogradskom ušću Slobodan Milošević, predsjednik Srbije, objelodanjuje da se priprema za vođenje bitaka. Njima poručujemo da uopšte nismo plašljivi, da u svaku bitku ulazimo. Da u svaku bitku ulazimo sa namjerom da je dobijemo. Za zvanično krunisanje Miloševića kao vođe svih Srba izabran je historijski datum, proslava 600. godišnjice Kosovske bitke na Gazimestanu. Sa Gazimestanske ravnice Milošević je otvoreno zaprijetio. 6 vekova kasnije, danas, opet smo u bitkama i pred bitkama. One nisu oružane, mada i takve još nisu isključene. 9 godina, 8 mjeseci i 18 dana poslije Titove smrti, tokom 14. vanrednog kongresa, raspao se Savez komunista Jugoslavije, tako što su sjednicu napustili delegati iz Slovenije i Hrvatske. Time je, nakon 45 godina, prekinuta vladavina Saveza komunista Jugoslavije, a Jugoslovenska narodna armija, kao olupina lažnog jedinstva, postala je garant uspješnosti srpskog nacionalizma. Ovaj događaj bio je jedan od ključnih u raspadu Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Milošević je postao svjestan da bez svesrdne pomoći Jugoslovenske narodne armije ne može napraviti Veliku Srbiju. Tada su kadrovi u armiji, promiloševićevski kadrovi, ili oni koji su postajali promiloševićevski, počeli da guraju armiju ka tome da postane izvršilac jedne politike koja je značila velikosrpske pretenzije. Predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović i makedonski predsjednik Kiro Gligorov tokom ljeta 1991. godine uzalud su pokušavali pronaći tajnu formulu za očuvanje Jugoslavije. Kiro Gligorov i Alija Izetbegović, mi smo imali sastanke polutajne. Pravili smo onaj koncept decentralizovane Jugoslavije. Ja kao puno mlađi čovjek, bio sam kao njihov sin mlađi, ja sam pisao te materijale, sastavili tu platformu. Ta platforma je trebala da spasi Jugoslaviju. I Hrvati i Slovenci prihvate Miloševića odbili.
U ljeto 1991. godine JNA napada Sloveniju i nakon nekoliko dana poražena se povlači iz ove bivše Jugoslovenske republike. Uskoro agresijom na Hrvatsku započinje veliko kolo smrti. Sinhronizovano sa četničkim dobrovoljačkim jedinicama, JNA je razorila mnoge hrvatske gradove, a najveće zločine i razaranja tokom tromjesečne opsade doživio je grad Vukovar. Srbijanski predsjednik Slobodan Milošević je bio uvjeren da na ruševinama Jugoslavije može napraviti veliku Srbiju. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija izglasalo je rezoluciju broj 713, kojom se uvodi embargo na uvoz oružja bivšoj Jugoslaviji. Ovaj pečat svjetskog sistema nepravdi jedino je istinski nanio štetu Republici Bosni i Hercegovini. Jugoslovenska narodna armija je tada bila jedna od vodećih evropskih vojnih sila. Embargo koji je uveden SFRJ, a ne Bosni i Hercegovini, u suštini imao je cilj da jedan jedini cilj da uništi Bosnu i Hercegovinu kao državu. Pripadnici Titogradskog korpusa Jugoslovenske narodne armije u sadjejstvu sa jedinicama Valjevskog korpusa napali su mjesto Ravno na jugu Hercegovine, nastanjeno hrvatskim stanovništvom. Ubijeno je više mještana, a selo koje se u potpunosti nalazi na teritoriji Bosne i Hercegovine potpuno srušeno. Potkovniče, reci nam, Ravno selo je ovdje ispred nas. Tuku haubice, topove stvari, recite nam, iskoristi sve oružje, otvora vatra. Ovo stranaštvo kuće, selo Ravno je Valjevska artiljerijska jedinica. Ovo je moja rodna kuća. I za mene je itekako važno da je to prva kuća koja je upaljena u Bosni i Hercegovini. Nije to važno samo za mene. To bi trebalo biti važno za cijelu Bosnu i Hercegovinu, jer je to datum kad je počela agresija i na Bosnu i Hercegovinu. Krajem 1991. godine Vuk Drašković je tražio da se JNA preimenuje u srpsku vojsku. Četnički vojvoda Vojislav Šešelj je često govorio ono što je genij pretvaranja Slobodan Milošević tajno zastupao i osmišljavao, a nije htio izgovoriti. Šešelj je iscrtao Garašaninovu, a tih godina i zamišljenu Ćosićevu i Miloševićevu granicu Velike Srbije, po kojoj se podrazumijevalo da je Bosna i Hercegovina sastavni dio Velike Srbije. Vojislav Šešelj je u kragujevačkim pogledima u broju od 29.11. do 13. decembra 1991. godine rekao da formiramo srpsku vojsku, ona ne bi mogla da se bori van granica današnje Srbije. Ili bi Srbija bila proglašena za agresora. Tada bi se čitav svijet okrenuo protiv nje, intervenisale bi Ujedinjene nacije i mi bismo ovaj rat izgubili. Nama je dakle potrebna jugoslavenska armija. Mi smo u Vukovaru osvanili armijski oficiri, komandori naših srbicima. Armija udari tenkovima, udari minobacačima, udari haubicama, a naši kuću po kuću osvajaju. Sako, nemoj mi reći sada je to komunistička armija. Oni su pretokakve skinuli, a od nas ne traže da skinemo pokaze. Većina vojske i teškog naoružanja koje se povlačilo iz Slovenije i Hrvatske munjevito je tih dana prebacivano u Bosnu i Sarajevske kasarne. U januaru 1992. godine povlačenjem JNA iz Hrvatske u Bosni je bilo 150.000 vojnika i 7 korpusa JNA. Formirana je druga vojna oblast u Sarajevu, a na mjesto komandanta iz Skoplja dolazi general Milutin Kukanjac. Iz Hrvatske je početkom decembra 1991. godine prebačen i zaštitni puk 5. armijske oblasti i smješten u kasarnu Butile kod Sarajeva. Ta elitna jedinica pod komandom pukovnika Milana Šuputa preimenovana je u zaštitni puk 2. vojne oblasti JNA i igraće jednu od ključnih uloga početkom predstojeće agresije na grad Sarajevo. 29. februara i 1. marta 1992. godine građani Bosne i Hercegovine su upitani: da li ste za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu? I u većini rekoše jesmo. Tako, nakon 529 godina pod tuđom vlašću, voljom većine građana, Bosna i Hercegovina je obnovila svoju nezavisnost. Teroristi Srpske demokratske stranke, naoružani i podržani od JNA, blokirali su Sarajevo barikadama.
bila je to javna demonstracija sile kojom je predstavljeno da srpski teroristi kao civili nelegalno posjeduju automatsko oružje i da u svako doba mogu ući u bilo koju zgradu i njene građane uzeti za taoce, da mogu krenuti u oružane napade i zločine. Komandant druge vojne oblasti, general Milutin Kukanjac, podnosi izvještaj generalštabu JNA u Beogradu o stanju u svojoj zoni odgovornosti. Kukanjac piše da se pod njegovom komandom nalazi 62.690 dobrovoljaca, od toga u zoni 4. Sarajevskog korpusa njih 33.200, te da je JNA podelila 51.900 komada naoružanja, a SDS 17.298 komada, te da je samo u Sarajevu pouzdanim penzionisanim oficirima JNA podeljeno 300 automatskih pušaka. Kukanjac izvještava da je dio jedinica JNA rasporedio na položaje oko Sarajeva. Smrt je počela šaputati oko nas. Agresija je u svojim karakterističnim krvavim bojama počinjala. Slobodan Milošević za razlog invazije na Bosnu koristi Hitlerovim receptom koji je njemački Führer koristio prilikom invazije na Poljsku 1939. godine. Milošević u Bosnu ubacuje nekoliko paravojnih jedinica, sastavljenih od najokorjelijih kriminalaca iz Srbije, da započnu pokolje u Podrinju. Nakon Hitlera to je postalo klasična, kako bi rekao, metoda. Jel? Pod njegovim auspicijom su formirani Bijeli orlovi, četničke odredi, Arkanovi odredi i tako dalje, koji su onda došli u Bosnu i Hercegovinu da provociraju, u stvari da stvore kazus belli, to je razlog za intervenciju oružanih snaga. Paravojna jedinica Srpska dobrovoljačka garda Željka Ražnatovića Arkana uz oklopna vozila i artiljeriju koju su dobili na poklon od štaba Novosadskog korpusa JNA u pograničnom mjestu Badovinci u Mačvi 2. aprila 1992. u potpunosti je okupirala Bijeljinu. Mislim da je njima u prvom redu krivo što smo mi sprečili ovu eskalaciju fundamentalista. Arkanijada u Bijeljini sa izrazima divljenja je posmatrana od Jugoslovenske narodne armije iz Bijeljinske kasarne pod komandom pukovnika Dragiše Masala. Načelnik štaba druge vojne oblasti JNA, general Dobrašin Praščević, se vojničkim korakom uputio prema Arkanu i raportirao mu kao da je ispred njega stajao nadređeni oficir više sina, a ne bjelosvjetski bandit i prevarant. Ja moram da kažem da smo mi apsolutno nepristrasni. Zaštitit ćemo svaki narod i svakoga onoga koji bude ugrožen od nasilništva, od paravojski. Kad su saznali šta se desilo u Bijeljini, zabrinuti zbog ovih dešavanja, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine donose odluku o mobilizaciji jedinica teritorijalne odbrane i cjelokupnog sastava policije BiH. 4. na 5. april, dok su Sarajlije mirno spavale, u Sarajevu se dešavala noć D, jer Srbi uz pomoć JNA pokušavaju zauzeti sarajevske policijske stanice. Bila je to noć straha i zebnje u kojoj se uspjelo sačuvati jezgro sarajevskih policijskih stanica u općinama Novo Sarajevo, Centar, Stari i Novi Grad. U toj noći sarajevski aerodrom je zvanično okupiran. Okupaciju su izvršili pitomci i vojna policija Vazduhoplovne vojne akademije Rajlovac u sadejstvu sa jedinicom niških specijalaca. A akcijom je komandovao pukovnik Vidoje Magazi. Prilikom napada na sarajevski aerodrom, vojnici JNA su ubili dvojicu policajaca MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, Reufa Muhovića i Jasmina Kadića. Za ubistvo policajaca na sarajevskom aerodromu do danas niko nije odgovarao. 6. aprila 1992. godine Bosna i Hercegovina je priznata od strane Evropske zajednice. Noć prije počeli su napadi na Sarajevo. Napadi su započeli artiljerijom Jugoslovenske narodne armije sa položaja koje su pripadnici 4. korpusa JNA pod komandom generala Vojislava Đurđevca, jednog od grobara bosanske slobode, zauzeli i pripremili, pravdajući ovu historijsku prevaru riječima da spremaju vojne vježbe s ciljem odbrane Sarajeva od vanjskog neprijatelja. Mezar 1000 godina staroj državi Bosni već je bio iskopan. Smrtna presuda onim koji je doživljavaju kao domovinu izrečena. Umjesto da slavi rođendan,
Sarajevo je 5. i 6. aprila 1992. godine izgubilo 25 svojih građana. Ginu i prvi branioci grada. Tuga za prvim herojima odbrane Sarajeva ostaje zamandaljena u srcima, a vidljiva u pogledima. Priznanje Bosne i Hercegovine kao nezavisne države od nekih zemalja u vreme kada se vode žestoke borbe. To je meni neshvatljivo. Uz podršku tenkova i artiljerije Jugoslovenske narodne armije sa teritorije Srbije iz Malog Zvornika, Arkanova srpska dobrovoljačka garda, Šešeljevi četnici i žute ose vojna Vučkovića Žuće, jedinice koje su ovu operaciju izvodile pod direktnom komandom KOS-a Jugoslovenske narodne armije i državne bezbjednosti Srbije, ovladale su Zvornikom. Pred TV kamerama svijet je imao priliku vidjeti zločine nad civilnim bošnjačkim stanovništvom. Nakon osvajanja ove bosanske kapije, u Zvorniku i okolini je ubijeno oko 3000 Bošnjaka. Pozivam ovako javno predsjednika Republike Srbije Miloševića, Slobodana Miloševića, da naredi povlačenje srpskih vojnika, grupa, paravojnih jedinica, bilo koga koji je došao iz Srbije da napuste Bosnu i Hercegovinu. Jedinice JNA, na čelu sa kapetanom Borkom Glavinićem, započele su artiljerijsko bombardovanje bošnjačkih dijelova grada Višegrada. Grupa Bošnjaka na čelu sa Muratom Šabanovićem preuzela je kontrolu nad hidrocentralom Višegrad sa prijetnjom da će je minirati ako napadi ne prestanu. Milioni ljudi su slušali glas očajnika Murata Šabanovića, koji je u radio televizijskom razgovoru sa generalom Kukanjcem nagovijestio pokolje koji će se u narednom periodu desiti nad Bošnjacima u istočnoj Bosni. Šabane, ja ću to odmah uraditi, a ti molim te nemoj tu branu puštati, nemoj praviti to. Ja neću puštati ako ne pali granata, priđe vojnik blizu, ona leti. Ne, ili nas četnici poslali, ili nas grina unijela, isto nam je. Reci Arkanu da neko nije, ne Muratu da ne diže branu. Ja svakome kažem neka se čisti i degradira narod. I Arkanu i svima drugima. Ne gađaju moji ljudi, molim vas. Pa kako sad ne gađa niko kad si naredio? Jebem ti matir! Mi smo da obezbedimo vaš mir i punu bezbednost. Da vas zaštitimo od divljanja i samovolja ekstremista. Užički korpus JNA sa oko 3000 vojnika pod komandom ratnog zločinca generala Dragoljuba Ojdanića napada i zauzima Višegrad. Stoljećima dom Bošnjaka, koji su do 1992. činili 63% stanovništva ovog starog grada na Drini. Nedugo nakon toga, četničke zločinačke formacije, predvođene Milanom Lukićem, provincijskim krvnikom, kakav se dugo neće roditi ako se uopšte i rodi, pljačkaju i na najmonstruozniji način ubijaju oko 3000 Bošnjaka Višegrada. Komandant Bilećkog korpusa JNA, general Momčilo Perišić, započeo je sa strahovitim granatiranjem Mostara. Tokom 15 dana aprila, Perišićeve granate ubile su desetine građana Mostara. U Mostaru je Perišić stekao u tadašnjim režimskim Miloševićevim medijima titulu viteza. Zapamćeno je da se oko ponoći uključivao u program Radija Mostar. U svojim pozivima u ponoć, Mostarcima je Perišić detaljno najavljivao koji će dio grada sutradan gađati najžešćom artiljerijom. Nijednom se nije desilo da general Perišić ne ispuni svoje ponoćno obećanje. Mi smo imali sve da sprečimo sukobe u samom gradskom području iz razloga što znamo šta znači borba u gradu, znamo da ona neminovno ruši sve pred sobom, posebno kulturno-istorijske spomenike kojih u Mostaru ima puno. Malo šta ikome govori danas ime Samir Mešetović. 15. aprila 1992. godine, dok igrao košarku s Jaranima u ulici Bratstva i Jedinstva, rafalom koji je došao iz sarajevske kasarne Maršal Tito od strane pripadnika Jugoslovenske narodne armije, ubijen je
ovaj 25-godišnji Sarajlija. Tog dana predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović je izjavio: ovo je klasična agresija. Pripadnici Jugoslovenske narodne armije po Sarajevu su hapsili i tukli civile, ali i policajce MUP-a BiH. Tako je 15. aprila 1992. godine vojni transporter Jugoslovenske armije presreo policijsko vozilo stanice policije Stari Grad i tom prilikom zarobili su Aliju Jašarevića, komandira, Rifata Turaka, komandira rezervne policije, Ifeta Kadrića i Jetkema Muškića, policajce. Odvedeni su u komandu druge vojne oblasti, gdje su pred očima generala Milutina Kukanjca maltretirani i isprebijani. Poslije se samo sjećam udaraca u špaliru, ulaska u kapiju, kolone nekih automobila putničkih koji su bili parkirani sve do Kukanjčeve kancelarije. Isti moment, samo što su me ponovo vratili su me samo na drugu stranu zida i opet je nastala tortura, premlačivanje u leđa, u noge, po glavi najviše. Na ulicama Sarajeva su hapšeni i civili, odvođeni i prebijani u Kukanjčevu komandu. To se 15. aprila desilo radniku Sarajevske opštine Centar Mirsadu Hodžiću. Hodžić je uhapšen dok je s djevojkom sjedio u parku preko puta druge vojne oblasti. Tenkovsko-haubička filharmonija po Sarajevu ne prestaje svirati. Simfonijo smrti gdjeliti je kraj. Kasarne JNA, te ljute guje što grad opasaše iz polja iznutra, svakodnevno u smrt šalju nedužne građane Sarajeva. Takve vojske i takve siline ne vidje ova zemlja otkad posjeduje rodni list. Prvi put vidim u neposrednoj blizini Zolja da opali pored mene na jedno 3 metra u zid. Znači oni su nas protiv oklopom gađali, ako nas vidi dvojicu, trojicu, tako. Odakle te granate? Koji ih daje? Niko drugi ih nije imao nego Jugoslovenska narodna armija. Pa više nema nikakve dileme. Jasni su stavovi gdje se nalazi Jugoslovenska narodna armija, na čijoj je strani. A u Sarajevu danas neka čudna tišina. Na Bistriku, iza sedam prozora, nalaze se grobovi sedmero braće. Po nekoj legendi, ljudima koji ovdje ostave novac, ispunit će se želje. Danas tamo su pošli mnogi. Pitam, šta ste vi zaželjeli ovo bacajući novac? Jedino da ne bude rata. Zbog toga sam samo došla, imam miješani brak. Srpske dobrovoljačke garde iz Srbije uz pomoć lokalnih srpskih jedinica zauzele su Bratunac. Istog dana u Bratunac je ušla jedna vojna formacija iz sastava Novosadskog korpusa JNA, kojom komanduje kapetan Nikola Reljić. U Bratuncu i okolini će u narednim danima aprila i maja biti ubijeno nešto više od 600 Bošnjaka. Jedinice Jugoslovenske narodne armije po već dobro razrađenom receptu u sadejstvu sa paravojnim četničkim formacijama zauzele su i Bosanski Šamac. Nakon 10 dana borbi sa pripadnicima Titogradskog korpusa JNA, pripadnicima rezervnog sastava JNA iz Pjevalja i Nikšića te Belim Orlovima, pala je i Foča. U Foči i okolini će nakon okupacije biti ubijeno 2000 Bošnjaka. Drina je nakon 50 godina ponovo postala najveća masovna grobnica Bošnjaka. Ovo nije rat, nego ubijanje naroda moga. Jedinice Novosadskog korpusa bivše JNA su zauzele Vlasenicu. U posliokupacijskim danima smrti u Vlasenici je ubijeno oko 2000 Bošnjaka. Ko to puca po Vlasenici? Srbi, ko će drugi? Rezervisti, puci, vojska. Samo vojska. Samo vojska. Vojska i drži.
osjetio sam potrebu da učestvujem u odbrani onaj svoje zemlje, jer sam vidio da je rat neminovan. Mi smo već tada vidjeli šta se dešavalo po istočnoj Bosni. I počnem da vam kažem, to je bilo iz jednog i revolta i straha, jer nisam želio da mi neko dođe na kuću, da mi, ne znam, siluje majku, da mi zakolje oca. Zamjenik zapovjednika teritorijalne obrane Bosne i Hercegovine, pukovnik Jovan Divljan, podijelio je najprije danas novinarima saopćenje štaba u kojem se ističe da je zabranjeno od danas kretanje vojnih vozila bez pratnje MUP-a. Ukoliko se to i dalje bude događalo, pripadnici MUP-a i teritorijalne obrane Bosne i Hercegovine su ovlašteni, rekao je Divljak, da armiju u tome spriječe. U 20 sati i 30 minuta iz komande druge vojne oblasti ubijeni su Senad Šećerović, sekretar gradskog odbora SDP-a, i njegov vozač Dževad Resić. Dok su se u civilnom automobilu vozili prema naselju Bistrik, dobiđu Šećerovićeve roditelje. Ne smije u mraku zaborava nestati podatak da za ovaj zločin još nijedan pripadnik bivše JNA nije odgovarao. 26. aprila proglašena je Savezna Republika Jugoslavija, a na osnovu odluka Skupština Srbije i Crne Gore 27. aprila 1992. godine donesen je Ustav Savezne Republike Jugoslavije, poznatiji kao Žabljački ustav, čime je formalno prestala da postoji Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. Jugoslovenska narodna armija je preimenovana u Vojsku Jugoslavije. Inženjerijska jedinica bivše JNA srušila je eksplozivom most na rijeci Savi, koji Brčko povezuje s Gunjom. U tom momentu most je prelazio veliki broj civila. U zločinu ubijeno je oko 80 civila bošnjačke i hrvatske nacionalnosti. Do sada niko nije odgovarao za ovaj zločin. Opsadu Sarajeva izvršio 4. Sarajevski korpus JNA. Slaba opremljenost samo lakim naoružanjem prisilila je teritorijalnu odbranu Bosne i Hercegovine da u prvim megdanima s agresorom koristi partizansku taktiku, modifikovanu time što su njene jedinice izvodile aktivnu odbranu radi zaštite stanovništva uz primjenu masovne fortifikacije položaja. Nije bio predviđen tako žestok potres sarajevskog otpora agresiji. Patriotske snage na početku agresije činio je mali broj sarajevskih čuvara slobode. I ovo je boca sa benzinom i ovo je način odbrane od lešinara. Isto bije bilo od lešinara. I ovo je način kojim narod umije da se brani, treba da se brani i mora da se brani u nedostatku drugih sredstava. To su bile neke pravljene puške, ma to je bilo čak i opasno pucati iz toga. Ja ne znam kako je... I neki pravljeni prijeci su smo imali neki pištolj koji je... Gore su neki ljudi pravili mlinove, neki pa pravili isti. Ma cirkus. Jako je bilo teško objasniti ljudima u centru Sarajeva da će biti rat. Raznorazni spiskovi se pojavljuju o broju ljudi koji su bili u tim nekim prvim momentima. Dakle, da kažem, mart, april 92. Dakle, ja nisam imao takav dojam i otprilike bilo je tu možda 300, 400, maksimalno 500 ljudi u Starom gradu. Uglavnom su se svi znali. April mjesec 1992. godine je za građane Sarajeva i Bosne i Hercegovine bio veoma težak. Ginuli su policajci, vatrogasci, civili, medicinski radnici, branitelji. U aprilu 1992. godine je ubijeno 336 ljudi, građana Sarajeva i drugi. Od toga 222 civila, a 15 policajaca. A ako znamo da su policajci čuvari države, da oni čuvaju poredak, onda se s tim aktom može slobodno reći da je Jugoslovenska armija napala na državu Bosnu i Hercegovinu. Nijedan od tadašnjih visokih oficira Jugoarmije nije odgovarao za zločine nad stanovništvom Bosne i Hercegovine tokom aprila 1992. godine. Po uzoru na uzore iz Drugog svjetskog rata, neki novi četnici počeli su sa masovnim zločinima nad ljudima koji Bosnu i Hercegovinu doživljavaju kao jedinu domovinu. Kamu želi, oj, lije
U listu NIN od 2. decembra 1999. godine general Milutin Kukanjac kaže: prvi put u istoriji 1992. godine su zaokružene srpske zemlje. To je uradila JNA pod mojom komandom. Kako je Sarajevo presečeno na dva dela, to mi znamo. Ti vajni i veliki rukovodioci srpskog naroda grad Sarajevo su kasnije izgubili na žalost i sramotu. 29. aprila 1992. na preskonferenciji u 2. vojnoj oblasti general Kukanjac je izjavio: nećemo se povući kako to predsjedništvo Bosne i Hercegovine očekuje. Predsjednik Bosne i Hercegovine Alije Izetbegović uz garanciju Evropske zajednice za bezbjedan odlazak i povratak, uz obećanje da će prestati granatiranje Sarajeva, otputovao je u Lisabon na konferenciju o Bosni i Hercegovini koju je predvodio portugalski diplomata José Cutillero. Koliko ćeš dugo ostati u Lisabonu? I think a day only, because I can't be absent from the state more than one day. Would you agree on a sort of a confederation for both? We don't accept any confederation in Bosnia and Herzegovina. 1. maja 1992. godine, u prvi mrak, jedinica niških specijalaca je sletila na Sarajevski aerodrom i od očiju prolaznika skrivena kroz nekadašnje hangare Saveznog izvršnog vijeća ušla u grad. A onda je sa istoka progledala sarajevska majska zora i rodila dan drugačiji od drugih. Dan u kojem će, kao u životu, u kome ništa ne biramo, nego nam sudbinom bude dodijeljeno, desiti se jedan od najznačajnijih datuma bosansko-hercegovačke historije. Izgleda da se ništa značajno bez ove čaršije koja je u isto vrijeme i na istoku i na zapadu ne može dogoditi. Oko 11 sati, José Cutillero je obavijestio sve učesnike da prekida pregovore zbog srpskog granatiranja Sarajeva. On je pozvao sve učesnike i rekao da zbog nastavka srpskog granatiranja Sarajeva on prekida pregovore. Sasvim jasno je stavio krivicu na srpsku stranu. 2. maja 1992. jutro ništa nije nagovještavalo da će taj dan bilo šta da se desi. Ja sam radio u Jutelu i u mojoj dnevnom obilasku grada, jer se dešavalo, već se počelo od aprila svašta dešavati. To je izgledao jedan od mirnijih dana. Cijelu noć s 1. na 2. maj trajao je utovar u kamione razne opreme iz doma JNA u Sarajevu. Manje grupice branilaca Sarajeva blokiraju dom s ciljem da se spriječi evakuacija opreme i oružja iz doma JNA. A one su u međuvremenu su oni pucali, ono što skaju iz doma armije, su pucali po narodu. Kada smo mi došli ovdje kod doma, ja sam bio u parku, čuvao reda, slučajno građani ne bi došli, da ne bi išli prema domu armije. U dom JNA ulaze Zakir Puškar Puška i Asaf Hadžić s namjerom da pregovaraju s vojskom. Oni su ušli u stvari da pregovaraju, oni nisu imali čak ni dugo naoružanje, nego pištolja, mislim da je Puška imao škorpion ili nešto tako isto, neki automatski pištolj. I čim je Asaf Rahmetli ušao, bio je komandant ovdje, bio potpukovnik onaj Božinovski, Makedonac. On je odmah pucao u njega i ubije ga na licu mjesta, na ulazu maltene. Potpukovnik vojske Jugoslavije Bogoje Božinovski ubio je Asafa Hadžića, a ranio Puškara koji je uspio kroz prijavnicu iskočiti napolje. U tom trenutku sam vidio čovjeka, nikad ga ne mogu, ima čudnovatnu facu, imao. Toga sam i opisao posle u bolnici, taj put. Ja sam dobio zadatak. Ja sam njega vidio da puca u mene. Vidio sam Asafa gdje sam im kasnije opisao gdje je pao. Ja sam ga vidio da pada. Nakon toga ranjen je i potpukovnik Božinovski i pucnjava je utihnula. Vojnici vojske Jugoslavije su se predali. Božinovski je nakon bolničkog liječenja pušten i nikada nije odgovarao za ubistvo Asafa Hadžića i ranjavanje Zakira Puškara. Također smo pustili dvojicu Mađara
koji su bili na službi u Jugoslovenskoj armiji, bivšoj Jugoslovenskoj armiji. Pustili smo ih kući da u stvari obukli smo i pustili. Tog 2. maja jutarnjim satima su poginulo oko 5 policajaca. Dakle, upravo iz policijske stanice Bistrik i policijske stanice Baščaršija, tamo oko tramvajske pruge, dakle, tim dijelom su pojačane policijske patrole bile, štiteći tu kasarnu. I u tom dijelu su oni poginuli od artiljerijskih napada sa područja Trbevića. Iz 2. vojne oblasti, elitna jedinica bivše JNA, poznata kao zaštitni puk 2. vojne oblasti, na čijem čelu se nalazio pukovnik Milan Šuput, munjevito je krenula u sarajevsku uličnu neizvjesnost. Ova jedinica proslavila se u srpskim medijima po uspjesima koje je imala tokom agresije na Hrvatsku. Krenuli smo sa 3 oklopna transportera i sa puhom. Šuput prelazi most Čobanija i dolazi između glavne pošte i narodnog pozorišta i počinju pucati po okolnim zgradama. Neki su počeli pucati prema njima, pa to je smiješno, isto kao praćkom gađaš u mediji, da nema šanse da... Kad su oni pucali iz tog transportera, nisu mi znali šta je to odjekuje ovdje. To kako ću mi s takvom puškicom nešta? Pucaju oni na mene, ja na njih pucam. A narod ti to hoda normalno, ne zna uopšte šta se dešava. Pretpostavlja se da su Šuputovi specijalci krenuli u zauzimanje zgrade obližnjeg republičkog MUP-a. Podršku teritorijalcima pod komandom Dževada Topića Tope pružaju pripadnici specijalne jedinice MUP-a BiH. Jedinim protivoklopnim sredstvom koje su nekoliko dana ranije zarobili na jevrejskom groblju, Adem Jež je na osnovu edukacije iz kataloga kojeg su dobili od oficira Dževada Rađe iz Titove ulice ispalio 1. osu. U pravcu odakle su dejstvovali Šuputovi specijalci. Ja sam sa čoška ove Titove i ugledao ovdje parkiranu tog puha iz kog su oni izašli da, gdje su zapalili ovu poštu. I onda sam ja nanišanio od tu prema tome džipu, ajde da uništim to vozilo, ako uopšte mogu ne znati. Ja sam to opalio. Prvi Ademov pokušaj je bio uspješan. Pogodio je kod sarajevske glavne pošte vojno vozilo Puh. Kamerman Muharem Osmanagić, Hare, i tonski snimatelj Šemsudin Čengić, radeći za Jutel, susreću se u Titovoj ulici s novinarom Ivicom Puljićem i snimaju rat uživo. Tu sam čitav život igrao lopte u metalcu tom. Čitav život sam tu proveo i došao neko da ubija stanovnike moga grada. Gdje je Hari, jesi čitav? Evo, sada je pala na granatu, kad onda 30 metara od nas. Ništa se nije vidjelo. Zato Ivica i pitao, Hare, jesi čitav? Jer sam ja jedini bio vamo isturen, a on je imao radio mikrofon koji smo mu stavili da bi mogao komentarisati. Druga je ta vila koja je udarila u zemlju. Topa! Topa! Ne znamo šta je sa ljudima koji brane grad Sarajevo. Nalazili se blizu mjesta ove eksplozije. Pa to je ono, ja kažem, rat uživo. Maltene živi prenos. U zaostatku možda 10-15 minuta čitav svijet je vidio taj materijal. Adem Jež, nakon prvog uspješnog pogotka, penje se na zgradu Zoji 84 i odatle dejstvuje po Šuputovim specijalcima ispred Narodnog pozorišta. U borbi između suda i glavne pošte ranjen je bosanski teritorijalac Žani Kutiljaro. Napadači su se nakon žestokog otpora sarajevskih branilaca razbježali. Branioci pretpostavljaju da su se obalo Miljacke povukli do svog štaba u 2. vojnoj oblasti na Bistriku. Nakon bitke Dževad Topić Topa naređuje da se postave straže, ne znajući da su specijalci vojske Jugoslavije još u neposrednoj blizini. Jedan od transportera ostaje ispred Narodnog pozorišta. Drugi je ušao u obližnji prolaz koji sa obale Miljacke vodi na igralište Metalac, a treći je munjevito krenuo obalom Miljacke prema Starom gradu. Taj transporter je uništila slobodarska ruka sarajevskog heroja, ali je Miladina kod poznatog kafića Estrada. Prvi transporter koji je uništen kod
ovdje strade je uništio Rahmetli Alija Miladan. Za mene i za mnoge moje suborce jedan od najvećih heroja grada Sarajeva. Obratite pažnju na sanitarna vozila, unutra su diversanti. Obratite pažnju na sanitarna vozila, unutra su diversanti. Jedan dio združenog odreda na čelu sa pukovnikom Šuputom upravo je došao sa tim ciljem, dakle najelitnije specijalne jedinice i zaštitne jedinice komande vojske Jugoslavije došli su u Sarajevo sa ciljem potpunog zauzimanja Sarajeva. Iz štaba teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine i gradskog sekretarijata za narodnu odbranu grada Sarajeva upućen je poziv bosanskim teritorijalcima da hitno krenu u odbranu predsjedništva Bosne i Hercegovine, jer je na sistemu veze presretnuta naredba iz druge vojne oblasti upućena diverzantskom odredu vojske Jugoslavije da preko Skenderije munjevitom akcijom zauzme zgradu predsjedništva Bosne i Hercegovine. Onda smo pozvali naše mjesne zajednice da krenu prema predsjedništvu, da branimo predsjedništvo. Zaista se odazvalo jako puno momaka. Iznenada se čulo samo, naš, idite, dolazite, naš pada predsjedništvo. Iz vojne bolnice, udaljene nekoliko stotina metara od zgrade predsjedništva BiH, krenuo je diverzantski odred zaštitnog puka druge vojne oblasti vojske Jugoslavije na čelu sa svojim komandantom, majorom Markom Labudovićem sa 4 Pinzgauera. Prema zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine uputile su se grupe sarajevskih branilaca. Pristižu specijalci MUP-a BiH i ulaze u skupštinu grada. Nusret Šišić, Dedo i Juka Prazina su u parku ispred skupštine. Tu je jedinica Biseri predvođena Harisom Lukovce. Jedinica iz hotela Zagreb pod komandom Enisa Srne zauzima položaj u sobi hrvatskog člana predsjedništva Franje Borasa. Javljeno je svima da ne smije niko da puca od nas. Mislim, to je bio generalni dogovor, to ja znam. Prvo sam ja svojim rekao u sekretarijatu, onda su dole obježili. Tek kad je ovaj iz džipa zapucao iz mitraljeza, onda je reagirao Dedo. Dolaskom na tramvajsku stanicu na Skenderiji, Labudovićevi diverzanti su otvorili vatru iz jednog Pinzgauera mitraljezom M84. Na njihovu pucnjavu prvi je uzvratio Nusret Šišić, Dedo. Dedo, dobit ćeš komandu kad bude trebalo, Dedo, sad se samo pripremi. Jedna manja grupica diverzanata vojske Jugoslavije došla je tramvajem i iskočila na Skenderiji. Primitivnim protivoklopnim sredstvom, napravljenim od obične vodovodne cijevi koje su Sarajlije zvali Dedina Rora, Dedo Šišić je zaustavio diverzante vojske Jugoslavije na Skenderiji, raskrsnici historije i sudbine, na 150 metara od zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. Vidio sam da se pomiješali vojske. Vidio sam odjednom i vojske u uniformama jugoslovenske vojske i naših takozvane teritorijalne odbrane koja je bila u tenama, u cipelama, s puškicama. Pripadnici vojne policije teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine, predvođeni Ismetom Bajramovićem Ćelom, prema predsjedništvu BiH kreću iz pravca Marijin dvora i na Skenderiji bivaju zasuti neprijateljskim protivoklopnim sredstvima. Mi s autima naš ulazimo u sred borbe, već gori sve. Tačno sam vidio granatu, ispalju kao leti pravo naše vozlu i pred samim vozlom pada i odbija se i prolazi ispod vozla da bi se aktivirala negdje iza nas tamo. Dio Labudovićevih diverzanata uskače u Koševski potok. Odstupnicu im drže snajperisti s okolnih nebodera. Vodi se borba prsa u prsa. Od neprijateljske ose, ispaljene iz pravca tramvaja na Skenderiji, gine Ćelin borac Admir Sakić, Džemica. Sarajevski svjedok svjedoči da je Džemica posljednji mjesec ovodunjaločkog života svakodnevno gledao film Walter brani Sarajevo i poginuo je na svega nekoliko metara od Walterovog spomenika.
I kad sam mu javio babi Barahmetlu da je to to, kaže babo, znam sine, vidio sam ga na televiziji, znaš, i kaže, vidio sam mu tene. To su dešavanja bila, to ne može ni gledati, mi smo rambusovali, mate, što tako rekli, ne znate šta se dešava. Većina bosanskih teritorijalaca teško je ranjena tokom borbe na Skenderiji. Neki od njih su u bolnicu prebačeni zarobljenim sanitetskim vozilom koje su Labudovićevi diverzanti koristili u napadu. Znam da sam osjetio da me krv zalila kompletnog ovako tu, to bi otkrilo komad nosa i ovaj gornji dio usne. Puklo mi uho, ranjen sam u glavu, nisam sam gluh od toga. Međutim, ja sam se naš prikrao, zarobio tu naš hitnu, znači ubacim ove svoje, ali kad smo krenuli, on je krenulo prema vojnoj bolnici. I međutim, ja mu pušku na glavu stavim i kažem, ma pse to jedno, vozi lijevo. I tako sam na Koševo bolnicu i dovuku. Kad sam njih dovuku, onaj, više nisam snage, znači imao tu sam pao. Tad smo imali jednog mrtvog i svi smo bili ranjeni. Sarajevom se pročula vijest da je osvojena zgrada predsjedništva BiH. Ne, to ne smije biti. Onda će biti okupirana i Bosna. Kod Alipašine džamije je teško ranjen komandant specijalnih jedinica teritorijalne odbrane Juka Prazine. Ranjenog ga izvlači general Rifat Bilajac, a u bolnicu, kao i još mnoge ranjenike tog dana, prebacuje neustrašivi vozač Skupštine grada Sarajeva, pokojni Krešo Trboglav. Drugog maja je snajperista sa Rapidovog nebodera ubijao Sarajelije. I pokraj Koševskog pokotoka, tu uz općinu centar, je pao jedan mladić i ja sam ga uzeo i kao da je juče bilo i gledam ga ovako, on krvari u farmerkama i patikama i kažem, Bože moj, čije li to dijete? Njima je trebala zgrada predsjedništva. Samo da se jave na televiziju svoju. Evo, mi se javimo predsjedništvu, ovi nacionalisti su rastirani i tako dalje. Jer zgrada predsjedništva je simbol države Bosne i Hercegovine u tom trenutku. Ismeta Bajramovića Ćelu, komandanta vojne policije teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine, tokom borbe na spoju ulica Valtera Perića i Vrazova, zarobljava jedan od Labudovićevih diverzanata i traži da ga komandant Ćelo sprovede do vojne bolnice, koja je pod kontrolom vojske Jugoslavije. Naš kolega, jedan Rijefa, je tu skontao da je on zarobljen. On se to pregovara, ja u neznanju, ja to gledam, ali ne vidim šta je. Odjednom je naš komandant skočio, ovaj je pokosio njega rafalom, onda mu je on oteo pištolj i ubio ga. Rizikujući vlastite živote, branitelji Sarajeva Ekrem i Selver Lekić na Skenderiji spašavaju teško ranjenog agresorskog vojnika Milana Pejića iz Prokuplja. Vrlo je nezgodna situacija i nezahvalna bilo u tom trenutku, ali dijete, žao mi ga bilo, isto kod mi je bio moj. Uzeo sam ga u dom zdravlja Vrazovu, međutim u domu zdravlja Vrazovu je već bilo stotine ranjeni, mrtvi ljudi koji su prijem toga poginuli jer je bila najbliže bolnica prva. Lekići su teško ranjenog Pejića pod mećavom granata koje srpske snage i vojska Jugoslavije ispaljuju sa sarajevskih brda evakuisali u bolnicu Koševo. Dali mu krv, spasili život. U poslijeratnim godinama zahvalna majka vojnika Pejića poslala je pismo zahvale Ekremu Lekiću. Da ona ženi danas sina i da svi su misli uprte tu da li sam ja živ i ako sam živ, ako doznam ako dobijem ikad pismo, ostaje su telefoni, onda smo se čuli telefonima. Teško ranjenog majora Marka Labudovića preko Eiffelovog mosta na Skenderiji pod stalnom paljbom s namjerom da mu pomognu iznijeli su radnici Doma mladih Skenderija. Donijeli su ga do parkinga ispred Doma mladih na Skenderiji. Težak je bio, jedva smo ga nosili nekako smo prenijeli preko mosta. Na nekoliko metara od njih pala je agresorska granata i ubila majora Labudovića. Radnik je Doma mladih Skenderija Marka Starčevića i Enesa Alispahića, a teško ranila Peđu Novkovića, koji je uspio preživjeti. Tu kad je puklo, to ga je vjerovatno i dokrajčilo zajedno s Markom i nama dvojicom. Gađali smo granatom,
Marko je poginuo. Poginuo je. Kako da je onaj? Esko. Esko. Spahić. Ali Spahić. Peđa. Peđa. Je ranjen. Da je Sarajevo i tada imalo veliko srce i da je bilo ljudi koji su rizikovali i izgubili svoj život da bi pomogli nastradalim koji su bili na, eto, na suprotnoj strani. U svojim poslijeratnim medijskim istupima oficiri vojske Jugoslavije svjedoče da je major Labudović preko Motorole generalu Kukanjcu poslao svoju zadnju ovozemaljsku poruku koja je glasila: recite Milutinu da smo džaba izginuli. Labudoviću kasno pristiže pomoć. Jedno borbeno oklopno vozilo vojne policije iz kasarne Viktor Bubanj dolazi na most na Skenderiji. Nakratko vojni policajci iskaču, a vozilo potom bježi prema obližnjoj kasarni Maršal Tito. Iz pravca Grbavice kreću tri tenka i nekoliko transportera prema Skenderiji. Jedan tenk zastaje kod mosta Vrbanja i 15 minuta dejstvuje po zgradi Skupštine Bosne i Hercegovine. Jeste vidio odakle pada ovu? Ovaj tenk što gađa, uništiti! Odgovornost da ga ušutka preuzima Nezir Brajović Braja. Znači, dogovor je bio, šta ćemo, da ga ukinemo. I tako je i bio. Ja nisam vidio hrabrijeg čovjeka. Mi imamo svi po nekakav zaklon, bar dio tijela, a on nema nikakav zaklon. On izlazi direktno, otvoreno, potpuno da bi mogao da ga nanišani, jer se ne može nanišani sa čoška bilo kojeg. Tako je postavljen, tako je drveće na Wilsonovom tom početku šetališta. Čak tri rakete za osu zakazale su Braji, pripadniku specijalne jedinice za antiterorističko djelovanje MUP-a BiH. Tek četvrta raketa je bila ispravna. Jedna neće, druga neće, treća neće. Tenk i dalje dejstvuje, i dalje čeka, kažem, sudbina mu je bila da ostane tu. Ljudi donose nove, prva koja je stavljena, pogodila ga je u gusenicu, druga ga je pogodila ispod kupa. Braja, ja ne znam, bil neko kafu popio. Jedan tenk, opremljen grtalicom, ide od mosta Vrbanja prema Skenderiji, tadašnjom ulicom Miće Sokolovića, i ruši sve pred sobom. Za njim ide još jedan. Iz borbenih vozila iza njega iskaču diverzanti i počinje borba u bošnjačkim avlijama iznad Skenderije. U borbi sa diverzantima vojske Jugoslavije gine bosanski policajac Edo Đikić. Tenk veliki sa onom grtalicom naprijed ide ispred moje škole tamo prema Skenderiji. Mislim, ono, vam pameti šta se dešava. Ucao je tamo, prema Skenderiji. Agresorski tenk dolazi kod trolejbuske stanice na Skenderiji i počinje dejstvovati po predsjedništvu, po skupštini grada, općini centar, domu sindikata. Taj tenk je zapalio zgradu elektrodistribucije Walter Perić na desnoj obali Miljacke. Onaj tenk je na Skenderiji. On puca. Puca tamo po zgradi kantona, po zgradi predsjedništva. Kad je napad pješadije uspješno savladan u avlijama iznad ulice Miće Sokolovića, tenk sa Skenderije je pobjegao. Kolona agresorskih oklopnih vozila po naredbi generala Miloša Baroša krenula je iz kasarne Maršal Tito prema Skenderiji. Kad je došla do Skenderije i vidjela kakav su poraz doživjeli diverzanti majora Labudovića, kolona je napravila polukrug i ulicom Valtera Perića, pored hotela Zagreb, vratila se nazad u kasarnu Maršal Tito. Vojska Jugoslavije u tom danu bosanske slave granatama ubija Sarajevo. Gori 30 vitalnih objekata u bosansko-hercegovačkoj prijestolnici. Thank you.
Jedan agresorski tenk sa vraca kreće se tranzitom prema jevrejskom groblju. Prolazi jevrejsko groblje i dolazi do raskrsnice Zorijan Dedin ulicu. Pričalo se da ga je goloruki bosanski teritorijalac Vlatko Marković uspio zapaliti koktelom. Ipak, vojnici bivše JNA su ga uspjeli ugasiti svojim bluzama i pobjeći tamo odakle su došli. Pokojni Vlatko Marković i naš kolega Nino Krajina su taj tenk zapalili sa onim koktelima koje smo mi ručno pravili, tim takozvanim molotovljevim koktelima. Zapalili su taj tenk. Nije posle toga, pošto nisu bili naoružani, oni su goloruki, malte ne, sa nekoliko metara uspjeli zapaliti taj tenk i povukli su se među kuće gore. I za 15 sati Sarajevo nadlijeće jedan avion i dejstvuje po padinskim dijelovima grada. Po prvi put nakon završetka Drugog svjetskog rata, poslije 47 godina, u Sarajevu je označena vazdušna opasnost. Prilikom napada na predsjedništvo Bosne i Hercegovine poginulo je 11, a ranjeno 10 diverzanata vojske Jugoslavije. Odluka da se najbolji vod specijalaca kojim je u to vrijeme raspolagala JNA pošalje prema centru Sarajeva bila je katastrofalna. To je Kukanjčeva greška, jer je izgleda mislio da su specijalci supermeni. Svi smo znali da je te ljude on poslao direktno u smrt. To su srpske kamikaze, simbol mučeništva JNA u tom ratu. Izjavio je u listu Pravda pukovnik Ratko Katalina. Ništa nije pošteđeno tog dana. Sve je razarala mržnja. Specijalci koji su oko 13 sati ušli u prodavnicu 22. decembar, između 14 i 15 sati su zapalili zgradu glavne pošte. Pomognuti šefom smjene Simom Zubanovićem, radnicima Trifkom Milićem i Milanom Ponjarcem, Šuputovi specijalci su donijeli specijalnu hemikaliju, otpornu na gašenje klasičnim sredstvima, i izvršili diverziju tako što su iznutra zapalili poštu, nakon čega je ona potpuno izgorjela. Ovom diverzijom prekinuta je veza Sarajeva sa svijetom. Uništeno je 45.600 telefonskih priključaka, a šteta je procijenjena na 150 miliona maraka. Grad je zanijemio. Šteta načinjena paljenjem glavne pošte u Sarajevu od Srbije još nije naplaćena. Niti je iko krivično odgovarao za ovu diverziju. Avioni vojske Jugoslavije raketiraju TV predajnik HUM. Do maja 1992. godine stvorena je medijska blokada u većem dijelu Bosne i Hercegovine. To je 2. maj 1992. Na toj našoj televiziji nije bilo generalnog direktora, nije bilo direktora televizije, nije bilo direktora programa, nije bilo odgovornog urednika. Pošto sam ja bio šef deska, onda sam zvao čovjeka koji je trebao da taj dan radi dnevnik, radio ga je naravno posle Senada Hađifejzovića, onda smo nazvali se otvorili taj program i vodili. Tu su bili prvi razgovori, snimci, ono što se dešavalo pred sindikatom, znači pokušaja zauzimanja predsjedništva. Mladen Paunović došao sa nemontiranim materijalom. Sarajlijama se javno obratio Vladimir Srebrov, jedan od osnivača Srpske demokratske stranke. Poručujem građanima Sarajeva da više nisu Srbi, Hrvati, Muslimani. Oni su po naciji branioci. Nas napadaju, žele da nas unište, da nam oduzmu naš grad. To su zločinci. Iako ga danima nije bilo, iznenada se u Sarajevu ukazao član predsjedništva Bosne i Hercegovine Fikret Abdić. Kad smo babo bogat, kako ste ih prošao pored četničkih barikada i to. Ma nije to tako, treba ići oko. Sad on me nabraja ona sela i to sve laže on. Ne prošao glavnim cestama. Bijeli okean od oblaka zaklanjao je predsjedniku Aliji Izetbegoviću pogled na njegovu zemlju sa prozora aviona Marke Cessna.
kojim se vraćao sa trodnevnih pregovora iz Lisabona. Sve linije sa gradom bile su u prekidu. Kad je avion došao iznad Sarajeva, pilot je rekao da ne može sletjeti jer nema vezu sa kontrolom leta na sarajevskom aerodromu. Ja vas mogu ili vratiti ili da idete za Beograd ili Zagreb. Otac je odmah rekao, dobro, idemo za Zagreb. Najavite tamo da ćemo doći i tako. Sjećam se toga da je žena bila kopilot. A onda se javio kontrolor leta iz Sarajeva i kazao da avion može sletjeti. Predsjednik se složio da na vlastitu odgovornost sleti u Sarajevo. Desilo se predmrak. Prilikom slijetanja na sarajevski aerodrom, predsjednika Izetbegovića i njegovu pratnju oteli su niški specijalci vojske Jugoslavije. I samo njima znanih razloga, predsjednika Izetbegovića nisu dočekali Colm Doyle iz Evropske zajednice i Louis McKenzie iz UNPROFOR-a. Komandant jedinice bivše JNA na aerodromu, pukovnik Vidoje Magazin, javlja generalu Vojislavu Đurđevcu. Ptica je sletjela. Direktor aerodroma Milivoje Jovičić i pukovnik Magazin predsjednika i njegovu delegaciju smjestili su u aerodromsku kancelariju. Jedan sudbinski poziv nepoznate žene koja se raspitivala za sudbinu djece koja su trebala biti izmještena iz Sarajeva, bit će presudan da javnost sazna za otmicu predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ja sam onako u panici da otac ne dohvati telefon, ja sam dohvatila slušalicu. Bila je žena koja je se raspitivala za letove. Otac je odmah rekao, daj je meni. Ja sam rekao, mi smo tu na aerodromu, predsjednik hoće da razgovara s vama. Onda je on njoj ukratko rekao o čemu se radi. Zovite predsjedništvo, zovite televiziju, zovite ne znam koga god možete. Spustio slušalicu. U to je ušao komandant aerodroma. Nije imao pojma šta se desilo u međuvremenu. A vojnici mladi su bili potpuno, oni nisu znali šta da rade. Niko ništa ne govori. Predsjednik Izetbegović je sa svojom pratnjom u plavom kadetu nepoznatog vlasnika prebačen u kasarnu bivše JNA u Lukavici. U velikoj sali čekao ga je general Vojislav Đurđevac. Predsjednik Izetbegović je tražio da se čuje sa američkim ambasadorom Warrenom Zimmermanom. Veza sa američkim ambasadorom je uspostavljena. General Kukanjac zove generala Blagoja Adžića, prvog čovjeka vojske Jugoslavije, i izvještava ga da su uhapsili Aliju Izetbegovića. General Adžić o tome obavještava Branka Kostića, člana predsjedništva Savezne Republike Jugoslavije. Pa valjda Blagoje nisu ga uhapsili, nego su ga zadržali radi njegove lične bezbjednosti u kasarni našoj tamo u Trvici. Žnjenje uhapsio ga je. Blagoje nije u trenutku vjerovatno shvatio šta ja želim, šta hoću time da kažem i tako dalje. Uspostavljen je radio most na relaciji RTV Sarajevo, kasarna Lukavica, predsjedništvo Bosne i Hercegovine. U 20 sati 23 minute predsjednikov glas se začuo preko TV dnevnika. Ja sam ovdje praktički zarobljenik. Alo? Da. Stjepane, daj mi ključ onoga Ganića, molim. Evo. Slušam, Alija. Alo, Ganiću. Molim. Imaš puna ovlaštenja u moje ime da ne režiješ dok se ne nađem tamo u zgradi u predsjedništvu. U redu. Dakle, sve, ima, sva, tvoja naređenja su i moja naređenja. Stanje je tako kako jest, za mene se nemojte sekirati ništa, ja pozdravljam građane Sarajeva, oni treba da brane grad ako budu napadnuti. Izetbegović je mogao da potpiše da ostajemo Jugoslaviji i zato sam ja njemu u onom telefonskom razgovoru, predsjedniče, ti si uhapšen, ti nisi više kompetentan, nemoj da bi šta potpisao, jer ja moram shvatiti njega privatno, tamo je kćerka. Možda bi ja potpisao, jel? Okupatorski oficiri i vojnici u sarajevskim kasarnama slave otmicu predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine. Javite, molim te, Aljo. Zatvar, brate. Neće, neće. Kaže, Aljo dobio prekomand u Lukavicu. Treba neko da čisti WC, jebi. Pa mora, on je šef države jedne suverene. Kad ćete ostalu gama pokući? U historijskoj Hadžifejzovićevoj televizijskoj drami, čudno smirenog ponašanja sa čudnom i misterioznom ulogom, sjedio je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Fikret Abdić. Ja zovem Jerka Doku i kažem, ministre, možeš li ti spriječiti babu da ne uzme mikrofon? Ako ne možeš, recimo, ja ću naći nekog drugog, kaže Stjepane, ne brini. I Fikret Abdić je bio na televiziji, sjedio u studiju cijelo vrijeme, ali nije progovorio, jer ne bi mogao progovoriti. Po saznanju da je predsjednik otet,
pripadnici teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine opkolili su glavni štab okupatorske vojske, drugu vojnu oblast vojske Jugoslavije i ulaze u neizvjesnu, tamnu bosansku noć. I sad zamisli naše naivnosti, okupljeni sad dogovaramo, kako ćemo da napademo Lukavicu da izvuču, s čime, kako? Analizom operativnih namjera i toka dejstava agresorskih elitnih jedinica tokom napada na Sarajevo 2. maja 1992. godine došlo se do obavještajnih saznanja da je ova operacija prema tajnom planu kontraobavještajne službe vojske Jugoslavije nosila kodni naziv Kameleon. Bitnu ulogu 2. maja 1992. godine su odigrali i branioci, boreći se na rubnim dijelovima Sarajeva. Pravo je čudo koliko svačega može stati u veoma malo vremena. Taj dan, ta neustrašiva generacija sarajevskih branilaca nije znala, nije bila svjesna da su neimari novije historije. Istina da su u prvoj fazi, u prvom valu, krenule manje snage, ali ponovo naglašavam, to su bile specijalizovane snage koje su trebale da uđu u grad Sarajevo i zauzmu vitalne objekte na čelu sa predsjedništvom. I na taj način vezom dojave da ostale jače snage koje su bile u centrima druge armijske oblasti, državne bolnice, naročito kasarne Maršal Tito, kasarne Viktor Bubanj, kasarne Jusuf Džonlić, a posebno jake vojne baze Lukavice, dalje krenu i uspostave znači vlast u gradu Sarajevu. Nadići sopstvene ograničenosti, Nusretu Šišiću dedi, heroju ove velike bitke, kao da je bio presudni cilj, kako bi bio najbolji među dobrima u ovom danu pobune protiv novog fašizma. Dedo je naš poznat po svome topu. Kad mi kažemo topu, mi se smijemo zato što znamo šta je. To je naprava jedna bila, naš halska cijev, znate šta je hala? E, halska cijev. I dedo je napravio noge i tu naš halsku cijev. Onda je imao naš otkola bateriju i prikopča naš plus minus. E sad, on tada nije znao naš koliko će ići naš osa, hoće li 100 metara, 500 ili će pasti na onaj odmah naš prednji. Ali šta je tu u tome na svemu? Da nije dede bilo 2. maja na Skenderi, skroz bi se drugčije bitka možda i odvijala. Sve je bilo dobro organizirano. Oni su mislili osvojiti predsjedništvo, likvidirati Ganića i mene. I za njih je to bio dan D, ne samo za Bosnu. Dan D je bio odbrana Bosne, a za njih je bio dan D jer su mislili da će tog dana završiti sa Bosnom, promijeniti vlast i imati slobodno 100.000 vojnika da onda rasturaju, da idu dalje, da rasturaju Hrvatsku. Ne spava polumilijonski grad i ne sluti da je to noć koja građane Sarajeva uvodi u četverogodišnju opsadu. Oko 2 sata iza ponoći, vojska Jugoslavije je obustavila granatiranje Sarajeva iz kruga kasarne u Lukavici. Generali Kukanjac i Đurđevac predlažu poslije ponoćnu razmjenu. Gospodin Kljuvić i ja smo uveče u večernjim satima odustali, u stvari shvatili smo da je prilike donešena odluka da se likvidira predsjednik i zato smo odustali od noćne razmjene. Predsjednik Izetbegović sa svojom pratnjom u Lukavici je preživljavao tešku životnu epizodu. Mislim da je to bila jedina noć kada nisam uopće spavao. Na drugom kraju kancelarije bio jedan veliki neki sat vojnički. Ja se sjećam da sam stajao, ležao prema tom satu. Ja sam vidio kako izbija 12 sati, pola, 1, 2, 3, 4 ujutro, 5 ujutro, ja nisam spavao. Razlog je jer su mi kćerku bili odveli. Dodatne poslije ponoćne nemire predsjedniku i njegovoj pratnji donio je zloglasni pukovnik Milosav Gagović.
jer je taj Gagović okupio lokalno stanovništvo koje je navodno čulo da je Alija u ovoj kasarni i koje traži da Alija, koje je naoružano i tako dalje i koje hoće da probije ovaj, da uđe u kasarnu, da uzmu Aliju. Nakon što su otjerani otporom branilaca Sarajeva, u popodnevnim satima prethodnog dana, specijalci vojske Jugoslavije su se podijelili u dvije grupe. Jedna na čelu sa pukovnikom Šuputom se smjestila u zgradu kina Đuro Đaković, današnjeg Bosanskog kulturnog centra. A druga grupa, predvođena vodnikom Draganom Stepanovićem Rambom, u stambenu zgradu kod Upijevog nebodera. Još nije bilo svanulo kako treba kad je Dževad Topić Topa sa svojim borcima shvatio da se Šuputovi specijalci nisu povukli prema drugoj vojnoj oblasti. Mi smo sreli Zorana Čegara. U stvari on je vozilo bio sa svojoj dvojci ljudi. Oni ostave tu dvojicu ljudi kao snajperiste da paze. A on je odšao. Ja vam ga pitao kako da ih istiramo, on je očuo po zagušljivce, ona imao je u specijalnoj pušku za zagušljivce. U noći s 2. na 3. maj, specijalci predvođeni Draganom Stepanovićem Rambom 20 sati su kao taoce držali stanare jedne zgrade kod Narodnog pozorišta. Među taocima jedna od stanarki je umrla od posljedica infarkta srca. Jasenka Cico se među taocima našla sa dvoje male djece. I sad dolazi taj Rambo kojeg ja uopće nisam vidjela, ne znam kako izgleda. Ja se samo sjećam da sam se ja potpuno sledila kad sam čula taj glas. To je jedan šizoidni glas bez intonacije koji je pitao jeste pregledali stanove. Zoran Čegar sa nekoliko specijalaca specijalne antiterorističke jedinice MUP-a BiH s namjerom da ih istjera iz zgrade u kojoj drže taoce s obale Miljanske dejstvuje po specijalcima vojske Jugoslavije. U komandi UNPROFOR-a u zgradi PTT inženjeringa sastali su se Ejup Ganić i general vojske Jugoslavije Milan Aksentijević. Ganić je od Aksentijevića tražio oslobađanje predsjednika Bosne i Hercegovine. Kanadski general Louis McKenzie je svojom VHS kamerom snimio njihov sastanak. Pa rekao mi Ranić doslovce, gospodine generale, nemate zemlje u svetu gdje je predsjednik zemlje, zvanično izabrane zemlje, uhapšen od vojske. Nakon dvosatnih pregovora, Ganić i general Aksentijević dogovorili su se da se izvrši razmjena predsjednika Izetbegovića i njegove pratnje za generala Kukanjca, koji je mogao povesti svoje tjelohranitelje i još par bližih saradnika. Napušteni transporter Šuputovih specijalaca koji se nalazio kod Narodnog pozorišta izvukao je pripadnik MUP-a BiH Adnan Nukić i povezao ga pred zgradu MUP-a BiH. Išao sam s lijeve strane tog transportera i primijetio sam da nema nikog u transporteru. Ušao sam u transporter, okrenuo sam ga tu na sred ceste i krenuo sam u pravcu ulica Kulovića do Ministarstva unutrašnjih poslova. Odmah sam obavijestio svog pretpostavljenog gospodina Hebiba
Kakav transporter? Ja kažem, odakle, eno, kaže, pošto su zapalili, ostavili su transporter, ja sam sjeo, upalio ga i dovezao ga ovdje, evo ga, kaže, kod nas u garaži. Ja sam istina tada samo dao nalog, nađite plavu farbu, prefarbajte ga. Među tovcima koji je držao Šuputov potčinjeni oficir Rambo Stepanović, našao se i poznati glumac spokojni Zoran Bečić. U neko doba, Rambo među tovcima izdvaja mladića Srđana Kovačevića i držeći ga na nišanu izvodi napolje, ultimativno tražeći pregovore sa pripadnicima teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine. I Rambo izlazi da pregovara. Kaže, ja ovdje imam 17 vaših, vi su kuću u zrak, svi su vaši, a mi smo, znate kako, to je, mislim, ono, i mješanih brakova i svega, svi se zovemo nekim narodnim imenima, gore su Nada, Zoran, Maja, pa Vesna, Srđan, pa Gordana, Bobo. Nakon ukazane ljekarske pomoći, Zoran Čegar odbija da leži u sarajevskoj bolnici Koševo i teško ranjen vraća se pred Narodno pozorište kako bi zajedno sa Dževadom Topićem Topom i Ademom Ježom primorao otmičare na predaju i oslobađanje talaca. Adem Jež pregovara sa Rambom Stepanovićem. Ježa, Adem i on su, evo, na ovom mjestu ovdje pregovarali. Te talaci treba da pustiš, a druga stvar, nisi u prilici ti da naređuješ. Ne znaš šta će ti uraditi, vi se trebate predati. Ne možete, ma kalobom, vi se trebate predat vaše naoružanje. Ostatak jedinice borio se sve do 10 časova narednog dana. Ja sam odlučio da pregovaramo sa njima. Zoran Čegar je natirao specijalce u kinu Đuro Đaković da podignu bijelu zastavu. Teškom mukom pukovnik Šuput uspijeva ubijediti svog potčinjenog Ramba da se preda i oslobodi taoce. Za ovu talačku krizu još niko od oficira bivše Jugoslovenske narodne armije nije odgovarao. Ja sam počeo da foliram na megafon, nemojte snajperisti pucati, nemoj da bi ko pucao, predaju se, nemoj da bi ko pucao slučajno tamo. I to je djelovalo na njih kao olakšavajući, tako da sam ja uletio unutra, počeo da ih skidam, prvo da ih razoružavam, bacam pancire. I ovaj Rambo došao, skinuo pasač sa pištoljem, sve kad se je predavao i rekao, Ježo, evo ovo, ti si dobar pregovarač i dao njemu, kaže, nek ti ovo stoji kao uspomena. Skidajte se na oružanje, pa kada da ostavimo pištoljima, kakvi pištolja, gleda onaj magu, kakvi, a ja sam njemu rekao, ovo sve što ti imaš, to će biti moje. Po međunarodnom pravu, bilo kojem vojnom pravu i civilnom, građani grada Sarajeva i jedinice grada Sarajeva mogli su napasti i osloboditi taoce, pobiti one snage koje su to uradile, koji zarobile. Međutim, ovdje se pokazuje humanost naših jedinica i građana da nakon oslobađanja taoca, da su isti specijalci predati MUP-u, a kasnije, nakon obavljenog razgovora, MUP je pustio u sklopu kompletnog dogovora da te snage treba, znači, osloboditi i pustiti. U pratnji jednog švedskog oficira, general Aksentijević dolazi u komandu druge vojne oblasti i saopštava generalu Kukanjcu da je sa Ejupom Ganićem dogovorio razmjenu predsjednika Izetbegovića za Kukanjca. Fotoreporter Tanjoga Nedeljko Deretić, koji je tad bio u društvu generala Kukanjca, o tome u listu intervju 15. maja 1992. godine svjedoči. U komandi se među starešinama vodio tihi rat. Neki su mislili da Kukanjac namjerava da pobjegne i ostavi njih i vojnike na milost neprijatelju. Starešine su zaprijetile: Milutine, nema ti bežanja, a da nas ostaviš ovdje u okruženju. Nećemo ti to dozvoliti. Pa je Kukanjac otkazao dogovor.
Izvori, bliski obavještajnim službama, tvrde da je cijelom operacijom 2. i 3. maja 1992. godine u Sarajevu komandovao general Aca Vasiljević. Na terenu je sve za njega izvršavao pukovnik Slavoljub Belošević Beli. Pa znam, ali ne da je oni kukija. Pa da. Ma joj, pa jel on lud, jel on djete? I reste mi, gospodinu Adiću, da je juče naših sinova izginulo zbog njihovih gluposti dole 20. Predsjedniče, ja mislim da je stvarno više prošlost borice za poene jugoslovenske nadarmije koja više ne postoji. Ko? Pa nema, sve su veze iskidane, mi niske veze nemamo. Ma sve je pokidano. Kanadski general Louis McKenzie i irski major Colm Doyle zajedno su poslije podne otputovali u Lukavicu po Izetbegovića. Međutim, general Đurđevac je McKenzieu postavio novi zahtjev da se Izetbegović zamijeni za iseljenje dijela druge vojne oblasti. Pod pritiskom je napravljen novi dogovor sa otetim predsjednikom. Đurđevac je tražio da predsjednikova kćerka Sabina u Lukavici ostane kao zalog. Ostao je predsjednikov tjelohranitelj Dinče Imamović. Mi smo ustali, onda su rekli, neka Sabina će ostati, dok ne dođe Kukanjac. Onda si odmah sjeo nazad. No već kaže, onda ćemo svi ostati, dok ne dođe Kukanjac. Tako, onda su oni, pa mi moramo imati neku sigurnost, pa ono, kao neko mora ostati. Onda je Dinče rekao, ma evo ja ću predsjedniče ostati. A onda je rekao, nema razloga da ostavim ovaj dogovor. Onda su oni uhvatili Dinčeta, ne, mora neko ostati, jednostavno Dinče, ne, ok, ja ću ostati. I Dinče je bio stvarno hrabar u tom momentu. Predsjednik Izetbegović je u transporteru UNPROFOR-a u pratnji vojske Jugoslavije prevezen preko Vraca, Grbavice i Skenderije u drugu vojnu oblast na Bistriku. General Kukanjac, u želji da dobije na vremenu, zbog nespremnosti i ogromne kolone za polazak, poziva predsjednika Izetbegovića na kafu u svoju kancelariju. General Kukanjac je pitao gdje je gospodin Alija Izetbegović. Kažu, na to je gospodin McKenzie odgovorio. Ostao je u transporteru. Zašto nije došao ovdje da popije kafu, rekao je general Kukanjac. I onda, posle toga, je gospodin, stvari general McKenzie, otišao po ovoga Izetbegovića. Prvi dojam za predsjednika i njegovu pratnju bio je da je kolona bila mnogo veća od dogovorenog u Lukavici. Dobar dan. Gdje sam hvala generala? Gore. Poveću vas ja. Gdje ste vi do sada, nego ste sad naišli štampa i televizija? Ja sam Zlatko Lagumčija, slučajni put. Ajde, Zlatko. Trebali ste doći uče da snimite haos, a ne sada. Mi smo ovdje sve. Molim vas, snimite. Snimite. Kukanjac je pod prijetnjom svojih oficira da neće ni njemu dozvoliti da ode bez njih, iskoristivši prisustvo generala McKenzie-a, prekršio dogovor i odlučio da povede svu vojsku. Ponese na oružanje, vojnu dokumentaciju, da su u koloni nađu i borbena vojna vozila. Ali su onda Kukanjac i njegovi saradnici počeli postavljati uvjete da raniji dogovori koji je imao gospodin Ganić sa predstavnicima UNPROFOR-a, sa McKenzie-em, nisu više aktuelni, da ide samo jedno vozilo, dakle Kukanjac i predsjednik. Ispred druge vojne oblasti pojavio se Jovan Divjak, tada pukovnik, koji smiruje tenzije među bosanskim teritorijalcima. Idem se jedno kraj na drugi, pokušao, što vidiš. Ulazim u dvorišta, a u dvorištima onima ljudi, a ko piknik da su organizovali? Pa kafe kuvaju, pite se iznose. Kafe peku, a pite kuvaju. Nude vojnicima, navijanje, kao na utakmici. Prva vozila iz kolone su krenula iz druge vojne oblasti niz Dobrovoljačku ulicu. Na čelu kolone, koja je brojila 36 vozila sa 270 ljudi,
oficira, vojnika, rezervista i nekoliko srbijanskih novinara i koja je vodila kidnapovanog predsjednika Bosne i Hercegovine Aliju Izetbegovića, bilo je vozilo generala McKenzie-a sa kojim se vozio i Zlatko Lagumdžija. Iza McKenzie-evog vozila išao je transporter UNPROFOR-a u kojem su predsjednik Izetbegović, njegova kćerka Sabina, general Kukanjac, fotoreporter Nedeljko Deretić i Jusuf Pušin. Kažu da će Alija ići prvi na čelu kolone, strpati kamione i da će ići velika kolona. Branioci grada nisu vjerovali bivšoj JNA da će osloboditi otetog predsjednika, jer dotad bivša JNA nije ni jedno obećanje ispunila, tako da su cijelim putem kroz Dobrovoljačku ulicu pokrili teren. Borbenim sastavima teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine komandovao je komandir Bosne 22 Eno Šakić. Šakić je izdao naredbu da se ne smije napraviti nikakav incident. Bravo, Divljak, bravo. Šta je bilo? Bravo, ne daj. Ajde, bravo, ne daj, Divljak. Ne daj, Divljak. S namjerom da provjere da li je uistinu predsjednik Izetbegović živ i zdrav, bosanski teritorijalci su poslije prolaska mosta na Drveniji u Dobrovoljačkoj zaustavili transporter UNPROFOR-a u kojem je predsjednik. Imam utisak da se sad jedan put ja malo pravim važan u tom smislu, da kažem, gospodine predsjedniče, ovo je historijski trenutak, treba da nam kažete o čemu se radi, evo snima se, čita to, sve gleda. On kaže, Divjaka, što ste nas zaustavili? Divjak, što ste nas zaustavili? Ko je to naredio da se zaustavili? Ja kaže, pojma nemam. Ja sam imao oružje, pištolj, i ja sam bio spreman u toku pokreta da ubijem Aliju i sebe. Ja sam Kukanjca vidio tako jadnog, skupljenog, manji od makovog zrna. To je jedna od lijepih izjava Kukanjca koja je bila dobra za čuti u Beogradu i drugim sredstvima informisanja. Čak je moj otac morao da brani Kukanjca od čegara. Jer je ovaj, kako se vrata otvorila, on je rekao da će njega odmah ubiti u tu. Onda je moj otac govorio, nemoj sine Zoka, smiri se sine Zoka, onda je ovaj se prepao. I otac je smirio, onda je on počeo da skida košu da pokaže Kukanjcu kako je on izranjavan. Dolaskom kolone s teretnim vozilom tam do semafora kod mosta Drvenija dolazi do oružanog incidenta. Postoji nekoliko verzija koje su dovele do incidenta. Po jednoj, vojnici vojske Jugoslavije iz sredine kolone provokativno su dizali tri prsta, bacali flaše sa ispijenim alkoholom, iz vozila u koloni su ispaljivali rafale. Kad je navodno jedan od sarajevskih branilaca pijanom vojniku pokušao oteti automat kojim je prijetio braniocima, situacija je izmakla kontroli. Došlo je do oružanog incidenta. Sve je potrajalo nekoliko minuta. Pukovnik vojske Jugoslavije Enes Taso bio je na začelju kolone. Postoje indicije da je i Taso bio jedan od izazivača incidenta. U svojoj izjavi Taso kaže: stigao sam ispaliti samo jedan rafal, a onda sam pogođen. Taso je odbio da razgovara za naš film o incidentu u Dobrovoljačkoj ulici. Sad znate šta, gospodine, drago mi je da smo se čuli, a što se mene tiče, ta epizoda u mom životu je završena. Imam neke svoje razloge, teško sam bolestan, trenutno je upravo sam sad došao sa dijalize. Rado bih vam pomogao, znam da ćete, da biste vi to lepo uradili, pošto hoćete da saslušate sve aktere. Ne bih vam mogao izići susret, nemojte me pogrešno razumjeti, jer nisam ovdje, što me zvali par puta na televiziju i ja nisam htio da izlazim. Žao mi je što nekad ne mogu da dođem u Sarajevo, da vidim, uvijek sam voleo taj grad i da u njemu. Vi ste inače iz Prijepolja, je li tako? Iz Prijepolja sam, ali imam dosta i rodvine tamo i... Ta kolona koja je imala taj sukup u Dobrovoljačkoj sa BH patriotama, ona je vodila kidnapovanog predsjednika države. I sad, u tom oslobađanju predsjednika, navodno, BH patrioti nisu bili dovoljno nježni. Na Skenderiji oslobođeni predsjednik odlazi u pravcu predsjedništva, a Kukanjac sa generalom McKenzie-em nastavlja put prema Grbavici.
Pitanje svih pitanja je, šta bi se dogodilo s agresorskom vojskom da je otela predsjednika neke druge države, kao što je 2. maja učinjeno s Izetbegovićem? Za otmicu predsjednika Izetbegovića još niko nije odgovarao. Tokom zarobljavanja agresorskih vojnika i oficira, Hamo Korda je prepoznao one koji su ga 18 dana ranije mučili u drugoj vojnoj oblasti. Nije se svetio bosansko-hercegovački policajac. Njegova osveta je bila takva da je dvojicu beogradskih novinara izdvojio iz kolone u Dobrovoljačkoj ulici i odveo ih svojoj kući na konak. Kasnije su mi rekli da se zovu jedan Svetozar Đonović, a drugi Zoran Jevđević. Večernje novosti i Tanjug. U koloni u Dobrovoljačkoj ulici je zarobljeno 186 oficira i vojnika Vojske Jugoslavije. Zarobljenici su odvedeni u prostorije popularnog FIS-a. Za to vrijeme nijednome vojniku ni oficiru, ono što u našem narodu se kaže, dlaka sa glave falila nije, bili su maksimalno obezbeđeni, dobivali su ono što im je normalno bilo, jeli, vodu, sokove i tako dalje. A di ćemo, zgradu ću dići ovdje. Sad ćemo pijeti. Zgradu ću dići ovdje, bre. Molim, hvala, ima 5 minuta. Među zarobljenicima bio je i poručnik Bogoljub Pelemiš, poznat po svojoj monstruoznoj prijetnji civilima Sarajeva s početka aprila 1992. godine. Kukavica u duši, onako slabašan, bez vojne moći. Zarobljeni Pelemiš je naravno poricao da bi to uradio. Već kad sam pripremio to sredstvo za dejstvo, nekako sam odlučio da to sredstvo ne upotrebi upravo što se nalaze nedužni ljudi. Što je se u toj zgradi moglo naći moje dijete, i svačije djete. Bosanski teritorijalac Haso Jusufović, po odobrenju komandanta teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine Hasana Efendića, zarobljenog vojnika Acu Nenadića iz Jagodine, izdvojio je ispred Sarajevskog FIS-a i odveo svojoj kući u naselje Sedreni. Nijedno jutro nisu popili kafu dok ja nisam ustao iz kreveta. Hranili su me, svi su me poštovali, taj cijel kraj tu. Kada je jako bilo teško, kada je Sarajevo bombardovano tu. Zasipaju granate sa svih strana, on čuva Srbina u kući. To je jako teško bilo izdržati psihički sa njegove strane i da ne pomisli drugi ljudi oko njega šta će raditi, mogu napasti njemu na kuću. Sve sam ja to naslijedio od mojih roditelja koji su bili tako merhametli. Znao sam da neće ja progovoriti, da neće sad se oni naći u nekoj dilemi, pa doveo se nam vojnika, Srbina, rat je, jel, ubiće nas neko. Nije niko, primili su ga velikodušno. Međutim, što me iznenadilo, primile su ga i moje komšije. Dani su prolazili, a on je bio, jel, sa nama je bio kući, nije bio u podrumu, izlazio je vani, odo je, čak su mu i komšije donosile, jel, nije bilo toliko hrane da i jede, da pije kafu. Pazio ga je sa svojom porodicom mjesec dana, da bi ga nakon toga bezbjedno prebacio na Mrkoviće, naselje pod kontrolom srpskih snaga. Nakon žestokog jugosrpskog obijanja Sarajeva prethodnih dana, artiljerijskim aždahama sa okolnih brda, grad je izgledao porušeno i zapušteno kao da mu je vlasnik odavno umro. Negdje iza podne general Vojske Jugoslavije Milan Aksentijević dolazi u sarajevski FIS i sa sobom bez razmjene u autobusima odvodi zarobljene vojnike. O tome kakvu su pažnju imali tokom 20-satnog zarobljeništva i koliko su humano sa njima postupale bosanske patriote, najbolje pokazuje i njihovo srdačno pozdravljanje sa pripadnicima teritorijalne odbrane BiH koji su ih obezbjeđivali. Prema podacima kojima do sada raspolažemo, imamo 4 mrtva, 15 ranjenih. Maja je konačno zatvoren obruč oko Sarajeva koji je bio 60 km. Podijelite 60.000 metara sa 2100 oruđa, dobijete da oko Sarajeva je bilo svaki 35 metara jedno to artiljerijsko oruđe. Sa manje od 40% stanovnika po imenima srpskih junaka je nazvano preko 60% sarajevskih ulica i trgova. I to, ako pažljivije osmotrite, mitologija kosovskog boja je razrađena od Miloša Obilića do Jug Bogdana. Srednjovjekovna Srbija dominira centrom Sarajeva. Samo je grad sa ovakvim građanima, sa ovakvom tolerancijom,
mogao da trpi da mu se centralne ulice zovu imenima Vojvoda, dok ga Vojvode sa okolnih brda bez milosti ubijaju po tim istim ulicama. General Milutin Kukanjac helikopterom ponižen odlazi iz Bosne i Hercegovine. Ratko Mladić je imenovan za komandanta glavnog štaba Vojske Republike Srpske. Kukanjac je dužnost Mladiću predao na Ravnoj Romaniji. Tom prilikom Mladić mu je rekao: Milutine, ako nemaš pištolj, evo ti moj. Ubij se, Milutine. Olakšat ćeš i sebi i svojima. U sarajevskom naselju Stup izvršena je razmjena 6 oficira Vojske Jugoslavije za zarobljene bošnjačke oficire, bivše JNA. Iz zatvora teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine oslobođeni su pukovnik Milan Šuput, pukovnik Slavoljub Belošević, potpukovnik Radoš Plazinić, potpukovnik Stojan Malčić, bivši potpukovnik Jovo Sejmenović i bivši major Petar Obradović. Međutim, Sejmenović i Obradović nisu htjeli u JNA, već su se opredijelili za teritorijalnu odbranu Bosne i Hercegovine. Vojska Jugoslavije je pustila Vahida Karavelića, Nedžada Ajnadžića, Bajru Kasumovića, Huseina Paravlića i Ferida Žugu. Sve slike oko nas su mutne, da mutnije biti ne mogu. Sarajlije ginu za svoj grad i sahranjuju se zajedno sa svojim snovima. Tokom mjeseca maja 1992. godine u Sarajevu je poginulo 937 ljudi. Miladine, zaklinjem se nad grobom tvoga sina. Od mene pa nadalje koliko nas ovdje ima. Svi smo tvoji sinovi, a niko ti ga zamijeniti ne može. I ovo je istorija bosanske borbe. I ovo je istorija svega ovog što se dešava i ove nesreće koja nas prati. Ovo je najveličanstvenija sahrana koja se mogla desiti i najtužnija sahrana u isto vrijeme u istoriji Bosne. Vidiš šta su smo u pjetka, nema to više, tu nema izmjerenja. Ajmo! Ajmo svi u akciju, nemoj nam se kriti po podru. Sramote, da se ja krijem, a da moje djete. U mjesecima koji su došli nakon blistave majske pobjede u centru Sarajeva, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Fikret Abdić Babo otkriće svoje pravo lice. Otkriće da je bio vojnik Velike Srbije. Babo će imati ključnu ulogu 92. u maju ovdje, ali mi smo našli dovoljno snage i pameti da ga obstruiramo i da ga zaključamo da ne bi profunkcionirao. Jer je to trebao biti kraj agresije. To je trebao biti jedan blic rat gdje smo mi bili nespremni, uzeli nam oružje, uzeli logistiku, uzeli nam ljude, doveli svoje ljude, počeli nas ubijati, narod se prepoji, onda bi trebao izaći Fikret Abdić i reći: ljudi moji, pa nemojte, mi ostajemo u Jugoslaviji. Događaj je od 3. maja 1992. godine. Po međunarodnom pravu bi se trebali nazvati pravim imenom, a to je slučaj otmice legalnog predsjednika međunarodno priznate države Bosne i Hercegovine, a ne slučaj dobrovoljačka. Institucionalna mitologija države Srbije godinama svoje građane i svjetsku javnost truje lažima. Da je 3. maja 1992. godine tokom kretanja kroz Dobrovoljačku ulicu u koloni koja je vodila otetog predsjednika međunarodno priznate Bosne i Hercegovine ubijeno preko 40 vojnika Vojske Jugoslavije. Pošto se mnogo manipulisa, laga, izmišlja o tome koliko je stradalo u Dobrovoljačkoj ulici, vreme je jednom da se kaže tačno, a to samo mogu ja. Poginuo je jedan vojnik, Tomović Zdravko iz Kampijeska, tri pukovnika, Sokić Miro, Radulović doktor Budin i Mihajlović Boško. I jedan potpukovnik Jovanić Boško. I jedna žena muslimanka Šuko Nurmela, 6 osoba stradalo. Valjda su ovi u Beogradu izgubili strpljenje što mi nismo stradali. Te laži koje su prosute oko Dobrovoljačke, nešto najsramnije što se može čuti. Ja sam se recimo borio da to obelodani, Novost, nisu smjeli. Politika, ma ni govora. Televizija Srbije, ma ni govora. Radio Beograd, ma kako. Mi prvo moramo razdvojiti 2. i 3. maj. To je ključna stvar. 2. maja je nastradao veliki broj agresora zato što su napali grad Sarajevo. Haški tribunal je 2003. godine odbio optužnicu za takozvani slučaj Dobrovoljačka. Postoje dokazi da su svi učesnici konvoja JNA bili naoružani. Vojnik Goran Milanović kaže: mi smo pucali na njih, oni su pucali na nas iz vrlo kratkog dometa. Uzimajući u obzir nalaz da je konvoj bio legitimna vojna meta, ove navodne žrtve
također su legitimne vojne mete i njihova ranjavanja ili smrt ne dozvoljavaju krivično gonjenje. Decidirano se navodi u Haškom dokumentu. Ali to je bio sukob dve vojske. Ja stalno odvajam, ja paze, oni drugi i treći spaje, pa zato kaže ima 44. Srbija Sarajevu ne može oprostiti 2. maj 1992. godine. Prelomni dan za Bosnu i Hercegovinu Ćosićevim i Miloševićevim sljedbenicima je ostao kao dan poraza s kojim se ne mogu pomiriti. Izgubili su rat od grupe, od dobrovoljaca, od patriota u tenama, dakle ljudi bez oružja. Jer da su oni uspjeli slomiti Bosnu i Hercegovini i Sarajevo, oni bi sve ujedinili do Knina i onda bi išli dalje na Hrvatsku. Ne bi Hrvatska tako lako prošla, jer je Hrvatskoj naš otpor najviše koristio. Da na slavne dane novije bosanske historije ne legne pustoš zaborava, potrudilo se tužilaštvo države Srbije na čelu sa čuvarima lika i dijela balkanskog kasapina Slobodana Miloševića. 18 godina nakon veličanstvene bitke za Bosnu i Hercegovinu, u Londonu je uhapšen dr. Ejup Ganić pod optužbom da je kriv za izmišljeni zločin u Dobrovoljačkoj. Žrtva je prilično zaboravila i oprostila, ali agresor ne zaboravlja. Branioci Bosne i Hercegovine brane se od odbrane. Nakon 5 mjeseci zebnje, neizvjesnosti i nadljudske borbe, akademik Ganić 27. jula 2010. godine je oslobođen. Tokom londonskog sudskog progona Srbije, uz pomoć vlade Velike Britanije, koja je plaćala 4 ugledna advokata da zastupaju Srbiju, akademik Ganić i njegova odbrana osigurali su historijsku pobjedu, jer je Srbija po prvi put priznala da je ratovala u Bosni i Hercegovini i da je bivša Jugoslovenska narodna armija bila njena vojska. Da se 2. maja 1992. godine na teritoriji države Bosne i Hercegovine vodio međunarodni sukob dvije vojske, vojske Jugoslavije i teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine. 2. maj je definitivno dan kada je Bosna i Hercegovina opstala. Bio je to dan kada su fašističke snage ubijale Sarajevo, ali ga nisu ubile. Kada je grad gorio, ali nije izgorio. Globalna historija čovječanstva jednom će proučavati herojstvo nenaoružanog bosanskog vojnika i nesposobnost velike evropske vojne sile kakva je bila bivša Jugoslovenska narodna armija. Okrutna je sudbina ratnika. Tamo negdje s one strane sunca, gdje tajni nema, neki od glavnih protagonista sudbonosnih bosanskih događaja od 2. i 3. maja 1992. godine zauvijek leže na vječnim stražama. Njihove korake Sarajevo će još dugo osjećati na svojim ulicama. Behudin Bašević Beli poginuo 14. maja 1992. godine u pokušaju oslobađanja Sarajeva u 29. godini života. Eno Šakić ubijen snajperskim hicem 15. maja 1992. na Alipašinom polju u Sarajevu u 32. godini života. Dino Magoda poginuo u pokušaju oslobađanja Sarajeva 8. juna 1992. na Koti Vidikovac na Trebeviću u 34. godini života. Vinko Šamarlić poginuo 8. juna 1992. u pokušaju oslobađanja Sarajeva na Hrasnom brdu u 28. godini života. Alija Miladin, nakon teškog ranjavanja granatom u akciji na Vracama, umro u Sarajevskoj bolnici Koševo 13. juna 1992. u 32. godini života. Nisu više među živima ni Jusuf Juka Prazina, ubijen 4. decembra 1993. godine u Belgiji u 31. godini. Ni Nusret Šišić Dedo umro je nakon duge i teške bolesti u Sarajevu 5. juna 1996. godine u 62. godini. Enis Srna nakon teške bolesti umro u Sarajevu 26. 2000. u 39. godini. Vlatko Marković umro u Sarajevu 3. 11. 2003. godine u 58. godini. Ramiz Delalić Ćelo ubijen pod misterioznim okolnostima 28. juna 2007. godine u Sarajevu u 44. godini.
Ismet Bajramović Ćelo, pronađen mrtav 17. decembra 2008. u svom stanu u Sarajevu u 42. godini. Nedžad Selmanović Aba, umro 16. februara 2011. u 72. godini. I moram reći danas kad legnem, kad zatvorim oči, sa nekim velikim ponosom prisjećam se svih tih dječaka koji su se borili. Bila je tu neka romantika. Oni su čak imitirali neke junake, imali nadimke. Ali to je bila takva ljubav. I još nešto. U to doba Sarajevo je zaista multinacionalno. 2. maja 1992. godine sarajevski junaci nisu mogli puno da biraju. Ponuđene su im samo dvije opcije. Bosna ili smrt. Da ne sačuvaše ovo prvo, čekalo bi nas samo ovo drugo. Ali ako je stid braniti Bosnu i Hercegovinu, njene građane, njene narode, njene vrijednosti, ja sam ponosan ako mi se sudi zbog takvih situacija. Ali smo pokazali da ne postoji ovozemaljska sila koja nas može sa ovih prostora izbrisati. Veliki gubitnici odlaze sa scene, a njihove nesreće ostaju. Tamni oblak koji Dobrica Ćosić i Slobodan Milošević nadviše nad Bosnom i Balkanom još stoji. Pravda nije došla, možda neće ni doći. Bosna nije poražena, ali nije poražen ni srpski fašizam. Srbija će još dugo živjeti u svojoj šizofrenoj iluziji da je nevina u slučaju agresije i genocida u Bosni i Hercegovini. I nigde nikoga svoga, sem promoći bratske iz Srbije i Crne Gore, koji su vidjeli rane naše djeci, pomagali nam i iz koje su nam dolazila i pomoć, i vojnička, i svaka druga. Ovaj milion ili milion i pol kad su zvije srpskog naroda, ne bi imao šans da vodi rat li 5 dana bez Srbije, bez Jugoslavije, bez Crne Gore. Milošević je mnogo pomogao Karadžiću. I to nema nikakve sumnje. I da nije bilo Miloševićeve pomoći, koga zna kako bi sve izgledalo i sa Republikom Srpskom i sa Republikom Srpskom Krajinom. Srbi bi bili jako, jako perspektivna država da nisu izmišljali te mitove i laži. Jer oni imaju jednu grupu ljudi koja ih predvodi. Dobrica Ćosić i ostali. To je prosto nevjerovatno ta inercija u narodu, kako oni ne mogu da se oslobode toga. Na čelu je Dobrica Ćosić. Ne Milošević, Dobrica Ćosić, pa onda dalje sva ta bulumenta. Ako Republika Srpska ne odbrani svoje pravo na slobodu i suverenitet i Srbi preko Drine izgube rat, Srbija i Crna Gora izgubit će sve dobijene ratove za slobodu u ovom veku. Ne do Bog da smo izgubili. Ti ćeš biti prkosna, slobodna i ponosna.
rođena iz pepela, a starija sjećanja.